Sportske aktualnosti u nastavku. Dejan Savićević dobio je novi mandat na čelu Fudbalskog saveza Crne Gore. Aleksandar Radović, urednik sportske redakcije televizije Vijesti, sa mnom u studiju. Saša, dobro jutro i dobrodošao. Dosta se priča o ovim izborima. Veliku pažnju javnosti su privukli. Iz kojih sve razloga, prema tvojom mišljenju, i koliko se politika uplela u ovu kompletnu priču i koliko je ona uticala na same izbore? Pa prvo, ovi izbori su bili neobični iz jednog razloga jer se poslije 20 godina pojavio protiv kandidat Dejanu Savićeviću, bio je to Jovan Kaluđerović. Međutim, on nije došao juče na sjednicu skupštine, odnosno na sjednicu izborne skupštine. Nisu došli ni 18 delegata koji, dakle, čim se nisu pojavili na skupštini, to je vjerojatno taj broj koji podržava ovaj trenutno Jovana Kaluđerovića, od 45 delegata koliko čini skupština. Vjerojatno, fudbalska, sportska i šira javnost je upoznata ovih dana, bilo svemu što se dešavalo i odluci Uprave za inspekcijske poslove da privremeno odgodi, da se privremeno odgodi skupština, izborna skupština Fudbalskog saveza Crne Gore zbog neregularnosti u izbornoj proceduri u sjevernoj regiji, udruženju klubova. Poručili su da izborna skupština nije legitimna. Sinoć su poručili da zbog te odluke Uprave za inspekcijske poslove, inspekcije za sport, ta skupština nije legitimna. I čim jedan državni organ kaže, donese neku odluku vezanu za sport, dakle, odmah je u pitanju prvo zaista miješanje politike. Međutim, u crnogorskom fudbalu politika je u crnogorskom i u crnogorskom društvu. Dakle, ne postoji jedan segment ovog društva. Možemo sada da pričamo i da ne možemo naći jedan segment crnogorskog društva, zajednice, bilo čega u kome nema upliva politike indirektno ili direktno. U Fudbalskom savezu Crne Gore je politika, kao i u svim savezima, kao i u svim klubovima skoro, umješana samim tim što klubovi koji čine ubjedljivu većinu skupštine, dakle delegati klubova, su u najvećem slučaju dio nekih opštinskih priča, budžeta i ostalih stvari. Prema tome je prevedeno, ko je na vlasti u kojoj opštini, ima svoje ljude u klubovima iz te opštine. Imamo sada primjer, recimo, Sutjeske. Promijenila se vlast u Nikšiću. Poslije, ne znam koliko, 20 godina, nije ni bitno u ovoj priči. Došli su potpuno novi ljudi koje je opština kao finansijer, vlasnik ili šta li već, pošto je to strašno nedefinisano u Crnoj Gori koje kakvu ko ulogu ima, ali to su druge priče, promijenila novo rukovodstvo i sad je odjednom je Sutjeska, recimo od kluba koji je 20 godina bio u Savićevića, kao i svi klubovi u Crnoj Gori, protiv njega. Dakle, apsolutno postoji politička umješanost u fudbal, ne na direktan način u smislu da neko odredi ko će da bude predsjednik saveza ili neće, nego jednostavno samim tim kroz taj proces glasanja i određivanja delegata dolaze ljudi koji su u klubovima, a klubovi su u, kažem, 80-90%. Kako je to utiče na kvalitete našeg sporta? Gdje je naš sport kada je toliki uticaj politike na njega? Pa mislim, gdje je naš sport? Naš sport je izvanredan, kakav je ambijent u kome se razvija i radi. Dakle, naš sport je fenomen, naš sport je najbolji dio Crne Gore, apsolutno najbolji. Naši sportisti, kažem, naši ljudi koji se bave tim na terenu, koji rade konkretne stvari. Pa samo mi leva, pogledaj, vaterpolo na olimpijskim igrama, evo, bore se danas za zlato na svjetskoj ligi, rukometašice na olimpijskim igrama, olimpijsku vizu, Danka Kovinić, Marije Vuković, od danas i Daniel Furtula, još Jovana Peković pozvana, Dukić, dvoje plivača. Dakle, 35-6 sportista će biti na olimpijskim igrama. Dalje, medalje rukometašica, posebno vaterpolista, spektakularnih momaka koji rade nevjerovatne stvari, evo, 15 godina već. Košarka koja imamo ok klubove koji se bore. Dakle, nama je sport fenomenalan u odnosu na ambijent kakav ih okružuje. Ali ovo je u Fudbalskom savezu, Fudbalski savez je najeksponiraniji savez, jer je prvo to najpopularniji sport, drugo, na čelu tog saveza je istinska legenda sporta, društvena legenda, Dejan Savićević,
njegov uticaj na, ne samo na sport, nego uopšte i na Crnu Goru je veliki. I onda je to najeksponiraniji savez. Juče je, sada je vrlo neobična situacija, vrlo opasna situacija je sada. Jer šta se dešava? Državni organ je rekao da je nelegitimna. To sam htjela te pitam, šta se sada dešava? Pa to je to. Državni organ, dakle, inspekcija za sport, je rekao da je nelegitimna. Šta se dešava? Sada, dakle, na osnovu tog nalaza inspekcije za sport, uprava za sport i mlade, odnosno ministarstvo, ne bi i vjerovatno neće registrovati savez odluke Skupštine. Dakle, doći će se do pravne situacije u kojoj neće postojati Fudbalski savez Crne Gore kao krovna institucija. To znači da pitanje kako će početi liga koja počinje krajem ovog mjeseca, kako će, da li će početi, ko može da donosi odluke da počinje liga. Mislim, tu postoji sada puno pravnih stvari koje su, a najopasnija stvar je što je juče rečeno na Skupštini predstavnik, visoki predstavnik UEFA, Zoran Laković, je rekao da se država ovdje miješa u izborni proces Fudbalskog saveza Crne Gore, a to, ako UEFA procjeni da se država miješa u izborni proces Fudbalskog saveza Crne Gore, rezultira suspenzijom Fudbalskog saveza naših klubova i naše reprezentacije sa međunarodne scene. Dakle, prevedeno, neće moći reprezentacija, recimo, teorijski da igra u septembru protiv Holandije, Turske, u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Ovdje, dakle, postoji mora, jednostavno, ovdje mora da se nađe kompromis između državnog organa i Fudbalskog saveza Crne Gore, da se prevaziđe ova situacija, jer nije u pitanju ovdje Fudbalski savez Crne Gore, u pitanju je fudbal, u pitanju je imidž, u pitanju je sve što postoji u fudbalskom biću Crne Gore je sada ugroženo. Dakle, a Fudbalski savez Crne Gore će postojati i kada ne bude Savićević predsjednik, i uprava za sport će postojati kada ne bude ova, ona ili ne znam koja vlast. Jednostavno mora da se nađe kompromis, da se ova situacija riješi. Ja mislim da, to je moje mišljenje, nisam pravnik, niti me zanimaju te pravne stvari, niti sportski novinar, niti bilo koji novinar treba da se bavi nekim zakonima crnogorskim koji su toliko katastrofalni, koji mogu da se tumače i ovako i onako, i to, mislim, i ovako laički vidimo svi jedno tumačenje, drugo, treće, to onda ne valja ništa, odmah da ti kažem. Ali mislim da će ministarstvo, odnosno uprava za sport i inspekcija za sport, na teško moći da objasne UEFA i FIFA da je baš negdje tamo na sjeveru Crne Gore u nekoj trenerskoj organizaciji sjevera napravljen toliki kriminalni akt ili propust da je kompletan izborni proces u Fudbalskom savezu Crne Gore nelegitiman, nevažeći. I da li je tom odlukom za inspekciju za sport zapravo taj izborni proces i tim nekim zamjerkama koja je inspekcija za sport imala uticala na organizaciju izbornog procesa, a to je isključivo pravo Fudbalskog saveza Crne Gore. Pričat ćemo o tome. Ovo je situacija koja je vrlo opasna za crnogorski fudbal. Ovdje mora da se nađe rješenje zajedničko. Ima li volje? Ja se zaista nadam da ima volje. Ako nema volje, neka nas suspenduju. Saša, hvala ti najljepše. Nema na čemu.